Na Trebišnici je danas organizovano polaganje za upravljanje čamcem za plovidbu na unutrašnjim plovnim putevima i na moru, na kome je učestvovalo preko 50 kandidata. Polaganje je organizovala javna ustanova Ekologija i bezbjednost Trebinje u saradnji sa Ministarstvom saobraćaja i veza Republike Srpske i kapetanijom pristaništa Brčko. Ispit za zvanje upravljač čamcem koji je organizovala javna ustanova Ekologija i bezbjednost u saradnji sa Lučkom kapetanijom Brčko održan je danas 29. jula sa početkom u 10 časova u zgradi gradske uprave Trebinja. Nakon teorijskog dijela ispita, kandidati koji su položili ispit prešli su na polaganje praktičnog dijela u vještini upravljanja čamcem, koji je održan na obali rijeke Trebišnjice. Položilo je 35 kandidata ukupno. Upravo se obavlja praktični dio obuke gdje kandidati imaju priliku da upravljaju čamcem i da osjete kako je to u praksi. Ispitu su mogli pristupiti svi građani stariji od 18 godina, državljani Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, kao i strani državljani. Jedan od kandidata ovom prilikom istakao je koliko mu znači ova dozvola. Sa Savije sam, svaki dan sam na Savi, to će mi puno znaš da ne moram tamo, imamo i hrvatsku policiju i bosansku policiju, da ne bi imao te probleme kad me zaustave. Iz javne ustanove Ekologije i bezbjednost podsjetili su da je ovo četvrta godina za redom kako se u našem gradu organizuje ovakva vrsta polaganja ispita za čamce dužine do 20 metara kako na unutrašnjim vodama, tako i na moru.